Svečanom dodjelom diploma svršenicima osnovnih i master studija Univerzitet u Novom Pazaru obilježit će 22. godinu uspješnog djelovanja. Njegov osnivač, rahmetli akademik Muamer Zukorlić, isticao je u svojim obraćanjima da je Univerzitet u Novom Pazaru vodeća obrazovna ustanova ne samo u Srbiji nego u cijeloj regiji, poznata po tome što na prvo mjesto stavlja studente i javni interes, a svoj lični i interes pojedinaca u drugi plan. Mi naravno nismo zaboravili na poslanike našeg univerziteta koji će primiti zahvalnice, odnosno nagrade za 10 ili 20 godina rada na univerzitetu. Naravno, to su, kako mi volimo da kažemo, naši zlatni studenti, studenti, najbolji studenti generacije koji se naravno istakli svojim uspehom, prosekom. Dakle, i oni će primiti nagrade. Očekuje se dolazak zaista velikog broja zvanica, ambasadora, predsjednika Vlade Republike Srbije. Naravno, mi ćemo tog dana da pokažemo da mi zaista jesmo institucija koja baštini obrazovanje, dakle od samog osnivanja, koja baštini obrazovanje, humanost, multikulturalnost, i pokazat ćemo kako i prethodnih godina, tako i ove godine. Univerzitet u Novom Pazaru je, dakle, iznedio veliki broj svršenika, uspješnih mladih ljudi, čije stečeno znanje na univerzitetu u Novom Pazaru zaista predstavlja budućnost naše zajednice. Svečana akademija organizovat će se 30. maja na platou univerziteta od 12 časova.